Duže od mjesec Suzan Vangari traži sina Emanuela. Kaže da je 25. juna otišao na posao u centralni dio Nairobija na dan kada su deseci hiljada, uglavnom mladih ljudi, protestovali u gotovo 50 gradova. Emanuelova sestra nam je rekla da se protestima pridružio njen brat. A ovo je on. Od tada ga nisu vidjeli. Drugi su sahranili svoje sinove. Onima koji su to učinili je lakše. A ja ga nisam sahranila. To me boli. Protesti su počeli zbog zakona koji predviđa povećanje poreza. Proširili su se zemljom usred sve češćih poziva da se stane u kraj korupciji i da predsjednik William Ruto podnese ostavku. Na dan Emanuelovog nestanka demonstranti su upali u parlament. Policija je ubila desetke. Stotine su tada uhapšene, a brojni su nestali ili su oteti. Mnogi kažu da su bili pretučeni, ispitivani, a onda pušteni. Nekoliko ljudi se još vodi kao nestalo. Drugi, poput Franklina Ondvari, pronađeni su mrtvi. Njegovo tijelo bilo je u javnom WC-u. Obdukcija je pokazala da je zadavljen. Predsjednik Ruto obećao je reformu vlade i pravdu za ubijene. Ako postoji neki Kenijac koji je nestao, želim da ljudi istupe i to kažu imenom i prezimenom. Rado ću to riješiti. Aktivisti kažu da njegovi postupci ne prate njegove riječi. Porodice gotovo svaki dan dolaze ovamo, u gradsku mrtvačnicu u Nairobiju, kako bi pronašli voljene. Grupe za ljudska prava upozoravaju da je broj ubistava veći nego u policijskim izvještajima. Policija negira vansudska ubistva. Ono što policija radi, po naredbama izvršne vlasti, krši ustavna prava. Ne možemo prihvatiti da živimo u ovakvom okruženju, u kojem neko bude ubijen samo zato što koristi svoja prava. Svaka pravda nedostižna je za studenta Denzela Omondija. Njegovo tijelo pronađeno je u napuštenom kamenolomu nekoliko dana nakon što je prisustvovao demonstracijama. Drugi, poput Suzan, samo žele odgovore.